Hazur pita da li ti želiš da mi postaviš pitanje. Ovaj mladić govori da je na redu gospođa. Moje pitanje je u vezi šija vjerovanja. Oni kažu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije njegove smrti imenovao Hazreti Alija radijallahu anhu za njegovog nasljednika, halifu. Želim da znam koje je učenje islama u izboru halife. Vidite, Hazreti Ali radijallahu anhu je riješio ovaj problem. Da li je on znao da je izabrat za halifu odmah poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? Ako on nije to znao, kako onda šije da to znaju? A ako je znao, zašto je onda stavio svoju ruku u Ebu Bekrovu radijallahu ruku kad je uzeo bejat? Ako je znao i to uradio, onda on više nije dostojan da bude imam. Ovo je totalno suprotno karakteru Hazreti Alija radijallahu anhu da se ponaša ovako. On je bio jedan od najhrabrijih ljudi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem koji je učestvovao na mnogim bitkama. Vrlo ispravno je rečeno da najopasnije mjesto u toku bitki je bilo gdje se je nalazio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A poslije toga gdje Hazret Ali radijallahu anhu se nalazio. Tako hrabar čovjek koji se nije bojao da izgubi svoj život. Kako bi on mogao da postane toliko bezbrižan da ne sačuva i svoj vlastiti status koji mu je dao poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema uputama Allaha? Nemoguće je. I ne ulazimo u krajnosti ovog hadisa, da li ga je neko promijenio, šta je bilo u vezi ovoga. Nevažno je. Šta je važno jeste da se ne može odbaciti to. Nije važno šta šije vjerovale ili ne, da je Hazreti Ali dao svoju ruku Hazreti Ebu Bekr. I tako potvrdio da je Ebu Bekr radijallahu anhu halifa, a ne on. Vidite, situacija koja se proizvode iz ovakvog vjerovanja je mnogo gora nego što izgleda. Postoji još jedan dio u ovoj priči. Ako je Hazreti Aliju bila sudbina da on bude odmah halifa poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i da je on želio da bude halifa odmah, koja bi onda pozicija bila Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu? Da je ovo istina, onda tvrdnja šija bi imala nekog smisla, ali onda šta se dešava sa Ebu Bekrom radijallahu anhu, da je on poglavica nevjernika, neuzubillah. Prema njihovom gledanju onda Hazreti Ali radijallahu anhu ne daje svoju ruku pobožnom čovjeku. Hazreti Ali radijallahu anhu daje svoju ruku u ime Allaha, ponavlja riječi bejata, iste riječi koje su ljudi ponavljali kada su davali ruku poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Prema vjerovanju šija on onda daje ruku licemjeru. Ovo je nemoguće, ovo nikad ne možemo ni zamisliti ovako.